Kako se višegodišnji trud na kraju isplati, najbolje zna vlasnik ove male tivatske fabrike. Možda je sve počelo od potrebe da se ribarska mreža kompletira u Tivtu, u Crnoj Gori. Dakle, može se reći da ste počeli onim ludim vremenima? Pa u najluđim. U ludom vremenu Lučić kaže da je shvatio da se može dobro zaraditi na ribarskom materijalu. Otvorio je prodavnicu, ali u godinama rata bilo teško i skupo uvoziti robu. Zato su počeli sami da je proizvode. Ovo je jedan odliva koji smo uspjeli nakon mnogo pokušaja da napravimo kvalitetno. Evo već godinama uspješno to isporučujemo na zadovoljstvo naših kupaca. Ko to još radi u Crnoj Gori? Niko ne radi u Crnoj Gori. Danas su tu i druge vrste odlivaka, kao i proizvodnja ribarskih mreža. Da se precizno radi, da se drži mjere i tako pedantan se treba biti. Za dvije smjene, na primjer, možemo odraditi jednu barakudu od 100 metara i tako. Da ribar lovi 10 godina? Pa ne baš 10, ali može. Ipak u ovoj mini fabrici priznaju da je sve počelo od konopa. Ovo je zapravljene konopa, Herzog mašina, Njemačka. To je Mercedes za mašine. Od mašine do mašine, ovi Tivčani ne stižu da razmišljaju o biznis barijerama. Mislim da su ona najteža vremena i najveće biznis barijere iza nas. Ipak, pitali smo vlasnika šta bi država još mogla da uradi da olakša biznis. Siguran sam da bi moglo da bude i bolje. To i sa tih instanci se stalno poručuje i postoji ta želja. Sigurno da bi bilo bolje da se smanje kamate, da se sredi situacija opšta, ekonomska, politička u državi, sigurno da bismo se svi onda prijatnije osjećali. Šta je vaš savjet onima koji upravo kreću u biznis? Svakako da budu uporni i možda jedan savjet koji valja napomenuti da budu spremni i da pogriješe. Ako nisu spremni da pogriješe, da onda i ne ulaze u biznis. Tako kaže vlasnik tivatske firme koja počinje zajednički biznis sa Hrvatima, jer je u planu formiranje Jadranskog udruženja nautičkih trgovina. Tako da će se neki od ovih proizvoda naći na rafovima brojnih prodavnica na Jadranu.